U 18. kolu Srpske lige istog futboleri Radničkog iz Pirota izgubili su na gostovanju u Kruševcu od ekipe Jedinstvo 1936 rezultatom 1-0. Jedini gol na utakmici postigao je Mitar Radivojević u 63. minutu posle odbranjenog penala. Beli su trenutno treći na tabeli posle Trajala i Meševa sa 33 boda. U 25. kolu druge muške lige košarkaši Pirota na gostovanju savladali su RTB Bor sa 85-75. Pirotski košarkaši jedino nisu vodili u trećoj četvrtini meča. Trener Marko Spasić zadovoljan je igrom piroćanaca. U prvoj ženskoj regionalnoj ligi Jug 2 košarkašice gimnazijalac Tigra pobedile su na domaćem terenu ekipu Trstenika rezultatom 65-48. Najefikasnije u ekipi gimnazijalac Tigra sa double-double učinkom bile su Bratislava Ignjatović sa 18 poena, 10 uhvaćenih lopti i 7 asistencija i Vera Đorđević sa 17 poena i 11 skokova. Ovom pobedom košarkašice gimnazijalac Tigra takmećenje su završile na trećem mjestu na tabeli prve ženske regionalne lige Jug 2 sa 4 pobede, 6 poraza i 14 osvojenih U 15. kolu druge lige Istok odbojkaši Bojkaši Pirote izgubili su na gostovanju od ekipe Vranje rezultatom 3-0 po setovima. Senjorke ženskog odbojkaškog kluba Pirot savladale su minulog vikenda ekipu Milenijuma iz Niša rezultatom 3-0. Pionjerke, iako su izgubile rezultatom 2-3, uzele su jedan bod na utakmici protiv Pionjerki Milenijuma. Idućeg vikenda od Bojkašice Pirota gostuju od Bojkaškom klubu Desetka iz Niša. Rukometaši Pirota u treningu utakmici u Halikeji pobedili su Nišku banju sa 39-23. Rukometaši će imati još dve pripremne utakmice pred početak prvenstva koje je zakazano za 31. mart. Tada dočekuju ekipu mladosti iz Niša. Rukometašice Pirota poražene su na domaćem terenu od ekipe Vlasotinca rezultatom 32-28. Mladi pirotski tim držao se dobro u prvom poluvremenu koje je završeno nerešenim rezultatom, ali su u drugom delu meča iskusnije gošći uspjele da dođu do pobede. Pirotski džudisti Sara Rakić, Luka Golubović, Miloš Panić osvojili su zlatne medalje, Katarina Nacić i Kostadin Kostić srebrne, a Maša Krstić bronzanu medalju na međunarodnom turniru Nenad Cvetković Cvele koji je održan u Nišu. Džudo klub IPO 010 na ovom turniru predstavljalo je 14 takmičara od 8 do 14 godina, dok je ukupno učestvovalo oko 350 takmičara iz 40 klubova iz Srbije, Severne Makedonije, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Grčke. Treneri pirotskih džudista su Danilo Drašković i Marko Cenić.